Policija u zajednici. Dođite da se družite i bliže upoznate jedinice MUP-a koje brinu o vašoj bezbednosti. Imaćete priliku da se upoznate sa pripadnicima žandarmerije, SAJ-a, sektora za vanredne situacije, uprave policije, saobraćajne policije, konjičkom brigadom i službenim psima. Na taktičko-tehničkom zboru biće prikazana i oprema koju pripadnici MUP-a koriste u svakodnevnom radu. Gradski park, petak, 18. avgust, 12 časova. Policija u zajednici.